22. decembra ove godine navršava se tačno 11 godina od kako je Srbija podnela zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. Odlučila je da tim putem krene i da jednog dana postane članica Evropske unije, dajući saglasnost na pregovarački okvir, prihvatajući sve uslove i sve kriterijume koje Evropska unija postavlja pred zemlje kandidate. Od tog trenutka do sada otvorili smo svega 18 poglavlja, što je nešto više od polovine. Zatvorili smo samo 2, poglavlja 25 i 26, koja se prema procedurama otvaraju i zatvaraju u istom danu. Saldo ove godine je gori nego ikada. Srbija u ovoj kalendarskoj 2020. godini nije otvorila ni jedno pregovaračko poglavlje. Uprkos ohrabrenju koje je stiglo iz Evropske unije, koja je pre 4 godine izdala jednu novu strategiju proširenja na Zapadni Balkan i stavila vrlo jasnu perspektivu državama kandidatima da mogu postati članice ukoliko ispune sve one kriterijume koji su ispunjavale i države koje su to već postale, dakle do 2025. godine. Srbija i Crna Gora označene su kao najperspektivnije kandidatkinje koje bi trebalo, ukoliko ispune sve uslove, da postanu i države članice do 2025. godine. Kopenhagenški kriterijumi nisu nesavladivi. Tim putem prošle su brojne zemlje istočne i centralne Evrope. Mnoge od njih postale su članice 2003. godine tokom velikog proširenja, a Hrvatska 2013. godine. Od tada proširenja više nije bilo. Slovenija je svoje pregovore započela, odnosno zahtev za kandidaturu podnela 1996. godine, završila je pregovore 2003. i 2004. godine, postala je članica. Slovačka, koja je godinu dana ranije podnela zahtev u odnosu na Sloveniju, stigla je da završi pregovore u rekordnom roku, sustigne druge članice, iako je kasnila u brojnim reformama, i ona je takođe postala članica Evropske unije, završila pregovore 2003. i postala 2004. Hrvatska je 8 godina pregovarala. Bugarska i Rumunija završile su pregovore za 12 godina. Mi u tom slučaju ne možemo posle 11 godina biti zadovoljni saldom Srbije i tempom i dinamikom kojim se Srbija kreće ka Evropskoj uniji.